U Sjedinjenim Američkim Državama osnovana je Srpsko-američka glasačka alijansa, saopšteno iste organizacije. Organizacija je proistekla iz inicijative Srbi za Trumpa, a kako navode, bez obzira na ishod izbora, ponosni su na način kako je kampanja sprovedena, te da je u pitanju bio pionirski korak u organizovanju srpske dijaspore u Sjedinjenim Državama. Ideja je, kako se navodi, da se kao zajednica građanski uključi u američki politički proces. Uočavajući veliku potrebu Amerikanaca srpskog porekla za kvalitetnim predstavljanjem u Vašingtonu, organizacija Sava je zamišljena kao transparentni, nestranački komitet političke akcije koji će podržati pojedinačne kandidate na budućim izborima na svim nivoima i raditi na zagovaranju određene zakonodavne aktivnosti ili javne politike koje su od interesa za srpsko-američku zajednicu, navedeno je u saopštenju. Nova alijansa Srba je, dodaje se, prva organizacija tog tipa u istoriji srpske dijaspore. Predsjednica ove organizacije je njen osnivač, profesorka Olga Ravasi.